Prema poslednjim podacima gradskog štaba za vanredne situacije u Vranju od 37 uzoraka, 9 je pozitivno na koronavirus, od kojih 8 iz Vranja i 1 iz Kosovske Kamenice. U COVID ambulante ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 97 pregleda, a ukupan broj prvih pregleda je 38. Uzorkovana je krv kod 66 pacijenata i sačinjeno 50 RTG pluća. Takođe urađen je 21 PCR test i 58 brzih testova, a dijagnostifikovana bronhopneumonija kod 4 pacijenata. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovana su 34 pacijenta, od kojih je 15 pozitivno na koronavirus. Sa bronhopneumonijom je 25 pacijenata, na kiselniku 10. Među hospitalizovanjima nema dece, a trenutan broj slobodnih postelja je 146. Zakonom o ugostiteljstvu propisano je uvođenje centralnog informacionog sistema u oblasti ugostiteljstva i turizma e-turista, koji je predviđen kao jedinstveni informacioni sistem koji treba da omogući dnevni uvid u stanje ukupnog turističkog prometa u Republici Srbiji, odnosno ažurnu bazu podataka o svim turistima, domaćim državljanima i strancima, ažurnu bazu podataka o ugostiteljskim objektima za smeštaj, njihovim kapacitetima i pružaocima usluge smeštaja, dnevni uvid u stanje naplate boravišne takse. Jedinice lokalne samouprave zakonom je proveren deo nadležnosti u vezi sa vođenjem evidencije ugostitelja i ugostiteljskih objekata za smeštaj za one objekte koje lokalna samouprava kategoriše, kuća, apartman, soba i seosko turističko domaćinstvo, kao i za nekategorisane ugostiteljske objekte čiju evidenciju je lokalna samouprava dužna da vodi. S tim u vezi, gradska uprava grada Vranja treba da kreira tačne i ažurne evidencije svih ugostiteljskih objekata domaće radinosti, kuća, apartman, soba i seoskog turističkog domaćinstva, kao i na kategorisanih ugostiteljskih objekata za smeštaj koje se nalaze na njenoj teritoriji. U skladu sa tim, posebno se pozivaju ugostitelji koji pružaju usluge smeštaja u nekategorisanim objektima: hostel, prenoćište, konačište, botel, han, konak, etno kuća, salaš, vila, kampiralište, kamping odmorište, kamping stop, lovački dom, lovačka kuća, lovačka koliba i ostalo, da ispune svoju zakonsku obavezu i podnesu prijavu u jedinice lokalne samouprave radi evidentiranja. Prijava se može preuzeti na sajtu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i na pisarnici Gradske uprave grada Vranja i podnosi se u pisanoj formi preko pisarnice Gradske uprave i elektronskim putem na sledeću mail adresu milan.janjić@vranje.org.rs. Nakon provere validnosti osnovnih podataka o ugostitelju, privredno društvo, preduzetnik, udruženje, sportsko udruženje, ustanova i javno preduzeće, jedinica lokalne samouprave vrši evidentiranje nekategorisanog ugostiteljskog objekta. Lokalna samouprava je u prethodnom periodu preuzela neophodne aktivnosti na implementaciji propisa u skladu sa instrukcijama resornog ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Međutim, i pored donetih izmena propisa, obaveštavanja javnosti i direktne komunikacije sa gradskom upravom, upoređivanjem podataka sa sajta booking.com sa podacima ugostiteljskih objekata koji su uredno podneli prijavu gradskoj upravi Vranje, evidentiran je određeni broj ugostiteljskih objekata koji nisu izvršili zakonom utvrđene obaveze. U skladu sa navedenim, kao i donetim pravilnikom, način unošenja, rada, vođenja i korištenja centralnog informacionog sistema i njegove sadržine i vrsti podataka, još jednom obaveštavamo sve vlasnike ugostiteljskih objekata da je od 1. oktobra 2020. godine počela puna primjena centralnog informacionog sistema e-turista. Dosadna primjena propisa je jedna od pretpostavki boljeg i lakšeg poslovanja ugostiteljskih objekata, ali i ukupnog razvoja turizma na teritoriji našeg grada. Takođe, od 1. oktobra 2020. godine ugostitelji mogu isključivo putem centralnog informacionog sistema u ugostiteljstvu i turizmu e-turista da prijavljuju pored domaćih i strane turiste i na taj način ispunjavaju svoju obavezu po zakonu o strancima. MUP Republike Srbije će kao direktan korisnik sistema isključivo jedino putem centralnog informacionog sistema u ugostiteljstvu i turizmu e-turista dobijati informacije o stranim turistima u Republici Srbiji. Ugostitelji i ugostiteljski objekti koji ne budu uneti u centralni informacioni sistem u ugostiteljstvu i turizmu e-turista neće moći učestvovati u projektu realizacije vaučeri za odmor u Republici Srbiji. Za sve dodatne informacije, građani se mogu obratiti odeljenju za privredu, ekonomski razvoj, građevinsko zemljište gradske uprave Vranje. Kontakt osoba Milan Janjić na telefon 017 402 314.
Opština Bujanovac je raspisala konkurs za dodelu stipendija srednjoškolcima. Budžetom su predviđena sredstva za 124 stipendije, navodi se u konkursu. Za učenike srednjih škola na području opština Bujanovac, Preševo i Vranje, opština dodeljuje učeničke stipendije u mesečnom iznosu od 6.000 dinara za period školovanja od 1. septembra do 31. decembra 2020. godine. Opšti uslovi su da učenice imaju državljanstvo Republike Srbije i prebivalište na području opštine Bujanovac, da su prvi put upisali prvu, drugu, treću ili četvrtu godinu neke od srednjih škola obrazovanih odlukom Ministarstva prosvete Republike Srbije, da su tokom prethodnih školovanja ostvarili odličan ili vrlo dobar uspeh i da nisu ponavljali ni jedan razred. Ukoliko sredstva budu obezbeđena u budžetu za 2021. godinu, stipendiranje će se nastaviti do završetka školske 2019-2020. godine. Rok za prijavljivanje na konkurs je od 19. oktobra do 6. novembra 2020. godine u 15 časova. U četvrtak 22. oktobra u Maloj sali Galerije Narodnog muzeja biće otvorena izložba U meni Ivane Dragutinović-Sokolovski, doktora umetnosti iz Beograda. Autorka je rođena 11. maja 1974. godine u Beogradu, diplomirala je 1999. godine, magistrirala 2003. i doktorirala 2015. na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu. Učestvovala je na više od 50 grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Bavi se slikom, crtežom, skulpturom, muralom, instalacijom, videom, performansom, organizacijom umetničkih simpozija i pedagoškim radom. Učesnica velikog broja radionica, međunarodnih konferencija, simpozijuma, kolonija, komisija, žirija, umetničkih sastava. Njeni radovi nalaze se u brojnim privatnim kolekcijama i javnim ustanovama. Ovo je još jedna izložba u okviru projekta Godišnji program Galerije Narodnog muzeja u Vranju za 2020. godinu, finansijski podržanog od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Otvaranje izložbe zakazano je za 19 sati, a posetioci mogu da je pogledaju do 6. novembra uz poštovanje svih mera zaštite. Galerija Narodnog muzeja Vranje radi svakog dana od 8 do 20 sati, osim ponedeljkom, kada nije otvorena za posetioce, i vikendom u terminu od 10 do 14 sati.